Pozdrav svima. Danas ćemo napraviti uvod u jedno veliko poglavlje 5. razreda koje se zove deklinacija ili sklonidba. Deklinacija ili sklonidba je promjena po kojoj se mijenjaju 4 vrste promjenjivih riječi. To su imenice, pridjevi, zamjenice i brojevi. U hrvatskom jeziku je 7 padeža i njihovi nazivi istaknuti su plavom bojom na lijevoj strani ploče. Svaki od padeža ima padežna pitanja, osim vokativa, koji padež dozivanja i kod njega koristimo usklik. Uz padežna pitanja navedeni su i glagoli koji nam pomažu pri promjeni ovih 4 vrsta riječi. Dakle, padeži u hrvatskom jeziku su nominativ, tko, što, postoji. Genitiv, koga, čega, nema. Dativ, komu, čemu, prilazi. Akuzativ, koga, što, vidim. Vokativ, oj. Lokativ, o komu, o čemu pričam. I instrumental, s kim, čim se igram. Pitanja tko, koga, komu, koga, o komu i s kim odnose se na nešto živo, a pitanja što, čega, čemu, što, o čemu i čim odnose se na nešto neživo. U sljedećem videu govorimo detaljnije o deklinaciji imena.